Hoćete jednu sveću? Negdje pato. Jeste hladno. Jeste bilo ladno. A ono prethodno tuđe nije bilo. Bilo ladno kao sad. Ja i ti pitao, bilo hladno. Ja i ti se pitali bilo prije. Na kojem onom Vesićevom se klizalište? Pa onda mu zagremo klizalište. Da mu se istopi, istopio mu se mozak. Hvala baš. Ja kažem istopio mu se mozak, pa nekako nije se. Blagosloven Bog naš svak do sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Sveti Bože, sveti moćni, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti moćni, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti moćni, sveti besmrtni, pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Presveta Trojice, pomiluj nas. Gospode, očisti grehe naše. Vladiko, oprosti bezakonja naša. Sveti, posjeti seli nemoći naše. Imena Tvoga radi. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Roždestvo Tvoje, Hriste Bože naš, posija mirovi svjet razuma, nebo zvijezdam služaš i zvijezdою vučahu svjat, Tebje klanjati sja soncu pravdi, i Tebje vjeriti s visokih vostoka, Gospodi, slava Tebje. Gospodu se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Gospodi Isuse Hriste Bože naš, koji si drvo života u raju zasadio, da bi nam darovao večno blaženstvo, i koji si grehom našim put u raj zatvorio, i opet milosrđem Tvojim na drvetu krstnom ka spasenju priveo i podigao nas koji smo pali. Sam i sada blagoslovi ovo drvo u znak krsta Tvoga i drveta života, i u spomen rođenja Tvoga, i kao što su vitlejemski pastiri, gorenjem drveta pobedivši studen i hladnoću, prišli da se poklone Tebi, Bogu mladencu. Osveti i domove naše ognjem spasonosnim, preobrazi sve nas da se poklonimo rođenju Tvome, da se spasemo i crkvi Tvojoj, kao drvetu života prisajedinimo, jer si Ti blagi čovekoljubiv i Tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Blagosilja se osvećuje badnjak ovaj kao simbol drveta krsta, života i vaskrsenja, u spomen rođenja Gospoda, i za osvećenje domova naših kropljenjem osvećenom vodom, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Premudrost, Česnejši heruvim i slavnjejši, besravljenija serafim, bez isljenija Boga slova rošuju, sluše Bogorodicu Tja veličaje. slava Tebi, Hriste Bože nado naša, slava Tebi. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, i ninji i prisno i o vijeki vjekova. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Oče blagoslovi.
Hristos, istiniti Bog naš, molitvom prečisti svoje matere, svetog mladenca Hrista i svih sveti da nas pomili spase kao blagi čovek ljubi. Molitvama svetih otaca naših Gospodi Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, braćo i sestre, okupili smo se ovdje večeras na Badnje veče da proslavimo upravo onaj dan kada se Hristos rodio u Vitlejemskoj pećini. Kao što su se i tada i braće rokovali